Drugog dana boravka u Pirotu, njegova ekscelencija Sem Fabrici, šef delegacije Evropske unije u Srbiji, zajedno sa gradonačelnikom Pirota Vladanom Vasićem, obišao je regionalni centar granične policije na granici između Srbije i Bugarske. Evropska unija za jačanje kapaciteta naše granične policije u borbi sa nelegalnim migracijama i za nabavku najsavremenije opreme do sada izdvojila oko 3 miliona evra. Zahvalnosti u ime Ministarstva unutrašnjih poslova izrazio general Milenko Božović. U prethodnom periodu imali smo realizaciju specijalne mere gde je na zaštiti državne granice prema Bugarskoj učestvovalo 50 policijskih službenika granične policije zemalja Evropske unije i 50 policijskih službenika uprave granične policije. Pored toga imali smo kroz projekat nabavku nove opreme, novije generacije, čime smo značajno poboljšali kapacitete granične kontrole, nadzora državne granice i stvarali bolje uslove za rad policijskih službenika granične policije. Fabrici je pohvalio rad naše granične policije i najavio dalju saradnju jer je to od velikog značaja za Evropsku uniju. Fight against illegal migration is a top priority in the European Union. Suzbijanje i borba protiv nelegalne migracije je zaista prioritet broj 1 u Evropskoj uniji. We are very satisfied of the cooperation we continue to have, we will have in the future with the Serbian authorities. I vrlo smo zadovoljni dosadašnjom saradnjom sa nadležnim organima iz Srbije i očekujemo da tako i još i bolje nastavimo. Posle toga njegova ekscelencija Sem Fabrici sa saradnicima obišao prihvatni centar za migrante na 4. kilometru, jedan od 18 takvih centara u Srbiji koji se finansira sredstvima Evropske unije. Od kulminacije migrantske krize 2015. godine do danas Evropska unija je za rešavanje tog problema izdvojila više od 100 miliona evra. Po obilasku smeštenih kapaciteta Fabrici je dugo razgovarao sa decom iz kampa, migrantima, ali i lekarima, nastavnicima, vaspitačima, koji su tu da pomognu. Izrazio je zadovoljstvo zbog onog što je video. Uslovi za život ovde u ovom centru su dobri, ali naravno potrebe samih izbeglica moraju da ispunjavaju i ljudi iz lokalne zajednice. Zato sam vrlo srećan što sam saznao da deca iz ovog centra pohađaju osnovne i srednje škole u Pirotu. I zato bih se zahvalio i gradonačelniku i građanima Pirota na otvorenosti i humanosti koji pokazuju prema porodicama, ali i samohranim majkama koje su smeštene u ovom centru. U kampu na 4. kilometru trenutno je smešteno 86 lica. U Srbiji ih je oko 4000. Bez pomoći Evropske unije ti kampovi ne bi funkcionisali. To je broj s kojim se u slučaju da se ne desi kardinalno nešto mi možemo da se nosimo. Opet kažem, i za to nam je potrebno. Znate, to je 4000 usta koje jedu svakog dana, koji svakog dana imaju niz drugih potreba i ljudi koji o tome moraju da se staraju i tako dalje i tako dalje. I ja sam vrlo siguran da i dalja podrška neće izostati, jer treba imati u vidu da u odnosu na 11 zemalja u okruženju Srbija ima više u ovom trenutku smeštenih ljudi nego svih tih 11 zemalja zajedno. Dvodnevnu posetu Pirotu Fabrici je završio obilaskom tvrđave Momčilov grad, koja se rekonstruiše sredstvima Evropske unije. Reč je o više od 400.000 evra bespovratne pomoći. Sada sam imao tu čast da obiđem tvrđavu i da čujem od samih stručnjaka kako teku radovi, dokle se stiglo i saznao da je već nekih 80% radova završeno. Dogovorio sam se sa gradonačelnikom da po završetku rekonstrukcije tvrđave organizujemo ovde veliki broj aktivnosti i da promovišemo završetak ovog projekta kako bismo upoznali ne samo građane Pirota, već i šire ljude o ovom našem poduhvatu i privukli ih da dođemo ovde. Tako da ja očekujem da ću ponovo uskoro biti u ovom gradu. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić još jednom je istakao odličnu saradnju sa Evropskom unijom i ukazao na značaj ovog projekta. Ovo je veoma značajno za Pirot, ovo je jedan od simbola našeg grada. Dugo godina je bila tvrđava zapostavljena, vratili smo joj stari sjaj i mislim da ćemo još više uraditi na prezentaciji tvrđave. Pozivam ljude da koriste ovaj prostor, da uživaju u njemu i nadam se da će ova tvrđava biti jedna od turističkih atrakcija našeg grada. Još jednom hvala i nadam se još većoj, još boljoj i kontinuiranoj saradnji sa Evropskom unijom. Kažem, vrlo su pozitivni moji lični utisci o ambasadoru i nadam se da ćemo sarađivati zaista.
Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, njegova ekscelencija Sem Fabrici, izrazio je zadovoljstvo zbog ukazanog gostoprinstva i obećao da će opet posetiti Pirot kada tvrđava bude u potpunosti rekonstruisana.